Ljudi, kako ste mi ljudi, mogo bi vam pjevati jednu pjesmu jako lijepu, koju hoćete slušati. Evo mene s vama tu, bit ću s vama svagdje ja, uvide ima, sam ovdje ja. Eto ljudi moji, kratki videć ako, pa eto, da malo vidite ovo nebo, da vidite zelenila koliko se može vidjeti sad dok je sunce. Pa eto, vidimo se ljudi moji dragi u nekim drugim videima. Odnosno, bit će možda danas koji video, vidjet ću kako će šta biti. Ne mogu vam reći 100% da ću 5-6 videa, 4-5 videa izbaciti, možda 2-3. Vidjet ću kako ću biti raspoloženje i sve to. Ne mislim zbog toga da ne želim snimati, nego eto tako kažem. Pa se mi ljudi moji vidimo. Neka vas dragi Bog čuvaj, majka Božja. Ljudi moji dragi, sve vas voli, Pavok i Miro. Vidimo se, ljudi. Pozdrav.